Veliki pozdrav za BH Basket iz Njemačke. Sezonu smo počeli 23. septembra zbog korone. Sezona je krenula malo kasnije. Prvo zvanično takmičenje koje smo imali je bio kup od prošle sezone, gdje smo osvojili trofej. U finalu smo savladali ekipu Vaserburga, pored nas još su učestvovale ekipe Hanovera i Nordlingena, koji je ujedno bio i domaćin turnira. Sezonu smo počeli, regularni dio zapravo, 24. oktobra, mjesec dana kasnije nego prošle sezone, uz sve mjere koje se tiču zdravstvene situacije i stanja sa koronom. Nije ni malo jednostavno, međutim svi se pridržavamo mjera i svi smo solidarni u ovom momentu i ponašamo se odgovorno, jer smo odgovorni sada i za sebe, a i za druge, i to je jedini način na koji može sezona da se odigra do kraja. Ambicije kluba su uvijek najviše, tako da i ove sezone idemo na duplu krunu. Imamo jako dobar tim, hemija u ekipi je odlična, dobro treniramo, dobro radimo i naravno nadamo se svi da nas virus korona neće poljuljati i da će nam dozvoliti da odigramo sezonu do kraja. Još jednom veliki pozdrav za portal BH Basket.